Predviđene su brojne aktivnosti, među kojim su isređivanje dvorišta, rekonstrukcija sportskih terena, formiranje mini botaničke bašte i više edukativnih skupova. U ovom saradnju treba da se obrade određene teme u okviru određenih radionica, kao što je diskriminacija i predrasude, zatim bolesti zavisnosti, onda dečja prava o HIV-u, Zatim treba da rade određene sekcije kao što je istorijska sekcija, odnosno mladi istoričari, gdje uglavno se prikupljaju podaci o materijalnoj duhovnoj kulturi jednog naroda i drugog naroda i prezentuju se jedni drugima. U okviru tih radionica i sekcija treba da učestvuju i predstavnici, odnosno učenici osnovne škole Šukrija Međadović i naši učenici. Direktor osnovne škole Desanka Maksimović danas je potpisao ugovor o saradnji sa prvim čovekom regionalne radio-televizije koja će pratiti aktivnosti na ovom projektu. Mi smo već raspisali određene tendere za nabavke i usluge. Mi smo potpisali i ovaj, jedan ugovor sa vašim direktorom, gospodinom Mavrićem i naravno ta televizija će imati zadatak da nas prati na tom putovanju, na posetama, tim istorijsko-kulturnim spomenicima, muzejima i na prostoru našeg grada, a i na prostoru Bijelog Iz IPA fonda ova obrazovna ustanova dobila je oko 44,5 hiljade evra, dok će po nešto više od 4 hiljade evra dobiti od lokalne samuprave i privrednika.